muzika je velika stvar, muzika je čarobna, muzika u čovjeku pobuđuje neka lepa osjećanja, razvija samopouzdanje, timski rad. U muzičku školu mogu da se upišu deca od najranijeg uzrasta, dakle od muzičkog zabavišta, i instrument počinju da sviraju sa 8 ili sa 9 godina. Moram da kažem da je život u muzičkoj školi veoma interesantan, živ, i preporučila bih svakom roditelju koji vidi kod svog deteta potencijal da ga dovede 29. ili 30. augusta od 16 do 19 časova u prostorije muzičke škole.